Pa vakcina protiv gripa, protiv sezonskog gripa, broj doza je planiran prošle godine za 2019. ali je taj broj doza povećan za 400 doza. Mi smo planirali oko 3.500 za okrug, ali smo dobili od Republičkog instituta drugačiji plan raspodele na 3.900 doza iz razloga što je ove godine, od ove godine, obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika po pravilniku i po zakonu, tako da bi mogli da vakcinišemo što veći broj zdravstvenih radnika zaposlenih u opštoj bolnici i domovima zdravlja u okrugu. Što se tiče tih količina na nivou okruga, raspodela je od jutra spravljena ponovo zato što je povećan broj doza. Opšta bolnica će dobiti 400 doza, Dom zdravlja Pirot 2000 doza, Babušnica 400, Bela Palanka 500 i Dimitrovgrad 580. U zavodu ostaje 20 doza za zaposlene. Pa upravo je bila ideja, odnosno i na nivou Republike i drugih okruga, kako vakcinisati zdravstvene, s obzirom da ih ima dosta, a da je vakcina u samoj ustanovi. Prosto je odlučeno najkonfornije da se u domovima zdravlja Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka sprovodi preko izabranog lekara u samom domu zdravlja, jer je odvojen određeni broj doza vakcina za njih. A u opštoj bolnici to će biti služba medicine rada, s obzirom da je najveći broj zdravstvenih radnika ima kartone tamo, ostali gde imaju kartone preko izabranog lekara.